Američki novinar Tucker Carlson objavio je na svom nalogu na društvenoj mreži X da je stigao u Moskvu kako bi uradio intervju sa ministrom spoljnih poslova Rusije Sergejom Lavrovom. Carlson je najavio da će intervju uskoro biti objavljen i da je reč o izuzetno zanimljivom razgovoru. Portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova izjavila je da intervju traje oko sat i po i da su obrađena najvažnija pitanja koja trenutno brinu ljude u Rusiji, Sjedinjenim Američkim Državama i širom sveta. Čini mi se da Sergej Viktorović u interakciji sa medijima daje posebnu notu, kombinujući otvorenost, profesionalizam i jasnu odbranu nacionalnih interesa. Redovno se objavljuju intervjui u domaćim i stranim medijima, a ovo je još jedan takav primer, rekla je Zaharova. Prema njenim rečima intervju se trenutno prevodi i montira, a objava se očekuje za nekoliko dana. Carlson je u istoj objavi otkrio da mu nije bilo dozvoljeno da intervjuiše predsjednika Ukrajine Volodimira Zelenskog. Više od godinu dana pokušavali smo da organizujemo intervju sa Zelenskim. Razgovarali smo sa mnogim ljudima iz njegovog okruženja, ali su našim naporima stali na put američki zvaničnici, istakao je Carlson. Prema njegovim rečima, američka ambasada u Kijevu zabranila je Zelenskom da daje intervjue Carlsonu, dok je omogućeno da razgovara sa mrežama poput CNN-a. Američka javnost uskraćena je za ključne informacije. Carlson je naglasio da američki građani nemaju potpunu sliku o trenutnoj situaciji, jer informacije dolaze isključivo kroz prizmu medija poput NBC-a i lista New York Times. SAD su faktički u stanju realnog rata sa Rusijom, a većina Amerikanaca to čak i ne naslućuje. Svet je bliže nuklearnom sukobu nego ikada ranije u istoriji, upozorio je Carlson. Njegova objava intervjua sa Lavrovom već je privukla ogromnu pažnju sa 4 miliona pregleda na društvenoj mreži X. Podsjećamo, početkom godine Carlson je intervjuisao ruskog predsjednika Vladimira Putina, a taj intervju izazvao je veliku pažnju globalne javnosti, otvarajući brojne debate o ulozi medija u razumevanju međunarodnih sukoba.